Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Kineska kompanija Zin Mining Group, koja je danas izabrana za strateškog partnera rudarsko-topioničarskog basena Bor, uložit će 1,26 milijardi dolara u RTB, rekao je ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Kompanija Zin jedan je od najvećih kineskih proizvođača zlata, a druga po veličini u proizvodnji bakarne rude. Očekuje se da će ugovor biti potpisan u septembru, dok bi strateški partner operativnog upravljanja kompanijom RTB Bor mogao da preuzme početkom 2019. godine. RTB Bor više od 100 godina kopa i topi rudu bakra. U borskoj topionici proizvode se katodni bakar i plemeniti metali visokog kvaliteta. Interesovanje za RTB pre tendera pokazalo 11 kompanija. Novi Žeželjev most u Novom Sadu sutra će biti otvoren i za drumski, biciklistički i pešački saobraćaj u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Veliki događaj, ali ne samo za Novosađane i Novi Sad, nego rekao bih za celu Srbiju. Posle 19 godina Novi Sad se vraća sa sva tri mosta iznad Dunava. Čekali smo dosta dugo, uspeli smo da vratimo mostove na njihova mesta i da Novosađani, ali ne samo Novosađani, mogu da ih koriste, rekao gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević za Tanjug. Srbija nikad neće prihvatiti rešenje za Kosovo koje bi bilo ponižavajuće za državu i narod, istakao danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru s ambasadorom Ujedinjenog kraljevstva Denisom Kifom. Sagovornici su u vezi sa situacijom u regionu razgovarali o stanju dijaloga Beograda i Prištine, saopštila je pres služba predsednika Srbije. Vučić je istakao potrebu postizanja trajnog i pravednog rešenja za Kosovo i Metohiju, ali koje ne bi bilo suprotstavljeno državnim i nacionalnim interesima Srbije. Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova raspisao konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za rešavanje stambenih problema porodicama u Vojvodini, u kojima se počeo od 1. januara ove godine rodi treće ili četvrto dete. Pravo da konkurišu imaju bračne i vanbračne zajednice. Najveći iznos koji će moći da dobiju za kupovinu nekretnina ili za adaptaciju i rekonstrukciju postojećih stanova i kuća biće 1.200.000 dinara. Reč je o još jednoj pronatalitetnoj meri pokrajinske vlade za koju je obezbeđeno 63 miliona dinara. Turističko-gastronomska manifestacija Gastro Srem ove godine održava se po treći put na trgu doktora Zorana Đinđića tokom predstojećeg vikenda 1. i 2. septembra od 11. do 23. sata u organizaciji Turističke organizacije opštine Stara Pazova, a pod pokroviteljstvom lokalne samouprave i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Spremanje ajvara u okviru takmičarskog karavana Izađi mi na teglu počinje prvog dana manifestacije, svečano otvaranje u 13 časova u okviru kojeg će se obratiti predsednik opštine Stara Pazova, predstavnici pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i zaštitno lice manifestacije glumica Anja Mit. Biće to prilika da se predstavi maskota Gastro Srem Mile Gastro Sremac. U 17 časova proglasit će se najbolji takmičari u kategorijama najukusniji slatki kolač, najbolji recept za slani kolač i najoriginalniji štand u konkurenciji od preko 70 izlagača koliko ih je prijavljeno ove godine. U 18 časova biće proglašeni pobednici takmičenja u pripremanju ajvara, najbolji će dobiti šporec Smederevac. Od 19 časova posetioci će imati priliku da uživaju u nastupu članova tamburaškog orkestra Ladan, Špricer iz Golubinaca, dok je za 20 časova zakazan celovečani koncert internacionalnih folklornih ansambala iz Grčke, Bosne i Hercegovine, Turske i Bugarske pod nazivom Ponesi opanke. Obrazovanje je najmoćnije oružje koje možete upotrebiti da promenite svet. Čula se na svečanoj dodeli nagrada održanoj u velikoj sali Bele zgrade pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Među 97 nosioca Vukovih diploma, 15 učenika nagrađeno je tablet mobilnim uređajima, a mislilo se i na najbolje profesore. Učenici koji su ostvarili značajne rezultate na međunarodnom, republičkom i okružnom takmičenju nagrađeni su novčanim nagradama u iznosu od 4 do 7.000 dinara, kao i prosvetni radnici, a najboljeg direktora ima osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima. Ovo je samo jedna od posticajnih mera koju su sa 2 miliona dinara finansirala opština Stara Pazova. Pored toga, ova sremska opština obezbeđuje besplatne udžbenike za sve đake prvake, regresira prevoz učenika i studenata do njihovih obrazovnih ustanova, 15-dnevnim edukativnim putovanjem na Grčko ostrvo Krf nagrađuju se odlični učenici, dok studenti sa prosekom preko 9 dobijaju u proseku po 60.000 dinara tokom školske godine.
U cilju unapređenja bezbednosti učenika osnovnih i srednjih škola i bezbednosti školske imovine tokom septembra policijska uprava u Sremskoj Mitrovici sprovešće niz preventivnih mera i aktivnosti. Saobraćeni policijski službenici vršit će pojačane kontrole saobraćaja na putevima, ulicama i raskrsnicama u zonama škola. Kontrole će biti usmerene na sankcionisanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanja pešaka, posebno đaka na obeleženim pešačkim prelazima. Tokom septembra i oktobra za učenike prvog razreda biće organizovana predavanja o bezbednosnom učešću u saobraćaju. Također, školski policajci će intenzivno obilaziti škole u cilju pružanja pomoći i efikasne zaštite učenika i školske imovine. U saradnji sa školskim upravama u Sremu nastavlja se realizacija projekta Osnovi bezbednosti dece, u okviru kojeg će se učenici edukovati o bezbednosnim rizicima i pretnjama kojima mogu biti izloženi, načinima prevencije i veštinama ostvarivanja bezbednosne zaštite. Deveti motosklub biće održan u nedelju 2. septembra u Vojki s početkom u 15 časova organizaciji Vojačkog motokluba Fantomi. U okviru manifestacije predviđene defile učesnika kroz selo, a nakon toga sledi rok svirka i druženje uz pasulj. Ulaz za sve posetioce motoskupa je besplatan. U trećem kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog će sutra u Novoj Pazovi dočekati ekipu Radničkog iz Sremske Mitrovice. Dunav i Stari Banovaca će u gostima igrati protiv Vršca, a Omladinac iz Novih Banovaca će u nedelju u Pančevu igrati sa Železničarom. U trećem kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jedinstvo će sutra biti gost Radničkom u Šidu. Srema će u Vojki igrati sa 1. majom iz Rume, a Podunava će u nedelju Belegišu dočekati Borac iz Šekaša. Jadran iz Golubinaca će sutra u trećem kolu Sremske lige igrati u Vitojevcima sa ekipom Partizana. Sve utakmice će početi u 16:30. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme. Uz lokalni razvoj oblačnosti očekuje se pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. I to uglavnom posle podne i uveče. U Staroj Pazovi sutra maksimalna 33 stepena. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.